Večernjom službom u hramu Svetog Save u Gračacu u nedelju 6. januara počela je proslava Božića. Milost i mir od Boga Oca i Gospoda našega Isusa Hrista i Duha Svetoga uz radosni božićni pozdrav. Mir Božji, Hristos se rodi. I Logos postade telo i nastani se među nama i vide smo slavu njegovu, slavu kao jedinorodnog od Oca, pun blagodati i istine. Tradicija ovog sela je duga, kao i proslava Božića svake godine. Na Badnji dan, uz kuvano vino i rakiju, za koje se pobrinulo društvo Gračačka kapljica, meštani dočekuju najradosniji hrišćanski praznik, dok je za najmlađe, kao i prethodnih i ove godine, mesna zajednica Gračac i crkvena opština Gračac obezbedila paketiće. U srpskoj kulturi i religiji pre Drugog svetskog rata po verovanju božićne poklone su donosili Sveti Nikola i Božić Bata. Meštani Gračaca čuvaju vekovnu tradiciju, pa ni ove godine nisu izostali paketići za najmlađe. Hristos se rodi! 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 Prođite, dečice! Večernja služba koju je paroh Gračački Jerej Milan Kostić služio u hramu Svetog Save prethodila je tradicionalnom osveštanju i paljenju badnjaka, koji simboliše hrast koji su pastiri doneli u Vitlejemsku pećinu, gde je rođen Isus i koje je pravedni Josif založio da ugreje hladnu pećinu. Varnice koje su poletele u nebo su najavile poseban događaj, odnosno rođenje Isusovo. Koliko varnica! Toliko zdravlja, toliko sreće, toliko ljubavi, toliko parice, toliko slobe, toliko dece. Hajde svi pomalo, hajde, hajde. Poželite najlepše. Osveštanjem i paljenjem badnjaka i tradicionalnim vatrometom meštani Gračaca počeli su proslavu najradosnijeg hrišćanskog praznika Božića.